Udruga Bratovština Milengrad osnovana je 2009. godine sa ciljem zaštite i revitalizacije utvrde Milengrad. Okupljamo članove pretežno s područja Grtovca, s tim da imamo i nešto članova iz Zagreba. Znači okupljeni ima nas negdje oko 40-ak. Evo, unazad 3-4 godine provodimo sustavno čišćenje utvrde okoliša, utvrde, uredili smo prilazni put do utvrde, otkupili zemljište oko utvrde kao podlogu za buduće projekte. Zatim rješavali smo imovinsko-pravne odnose na zemljištu i sustavno surađujemo sa Konzervatorskim zavodom u Krapini i Ministarstvom kulture na daljnjim koracima zaštite utvrde. Na osnivanje udruge nas je potaknuo naš tako velim grtovečki zet Marijan Taučer, koji inače živi u Zagrebu. On je, otkak je došao u naš Grtovec, zaljubio se u utvrdu i on je samostalno počeo prvo čistiti oko utvrde i onda je animirao nas, tako da smo se mi priključili poslije na uređenju i na svim ostalim poslovima oko utvrde. Napravljena je maketa utvrde prema pretpostavljenog stanja, jer pravih podataka kako je utvrda pod krovom ili u globalu izgledala nema. Znači napravljena utvrda pretpostavljenog stanja, znači prema svim zidinama, tragovima na zidinama koje jesu, prema tome je i napravljena maketa utvrde. Monografiju nam je izdao Državni arhiv Varaždin, na čemu se moramo posebno zahvaliti gospodinu Krešimiru Sudecu, jer on je sustavno dolazio tu unazad 5-6 godina i više, fotografirajući samu utvrdu i samim tim je nastala i monografija. Prvi pisani spomen utvrde posjeda je 1309. godina, kada od Mikca sina Lorandova prelazi ih ostavlja svojim nećacima Bedi i Ivanu, iz čijeg se nadimka Herk kasnije razvilo prezime Herković, u čijem posjedu utvrda ostaje sve do 1535. godine, kad se Katarina Herković udaje za Nikolu Patačića i utvrda prelazi tada u ruke obitelji Patačić i u njihovom vlasništvu ostaje sve do napuštanja do 1648. godine. Nakon toga je utvrda prepuštena zubu vremena i propadala je, tako reći, do našeg osnivanja dok mi nismo pokrenuli sve, jer utvrda je bila zaraštena, prepuštena zubu vremena. Recimo, vidimo su ovi stolovi koji su napravljeni tu unutra, oni su napravljeni od drveća koje je raslo unutar utvrde. Planinarima je uvijek bilo interesantno pa su dolazili ali od kako smo mi to pokazali, u biti niko nije ni znao. I sam naslov monografije je Zagonetna utvrda, da niko za tu utvrdu, dok mi to nismo sad malo pokrenuli, da jako malo ljudi znalo za tu utvrdu jer je bila sakrivena šumom i u ovom kutku Zagorja gdje se je jako malo zalazilo, tako da je jako malo ljudi znalo za utvrdu.